Gospodin Tomo Kovač, bivši ministar policije Republike Srpske, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro, Tomo, kako ste? Dobro jutro. Tomo, kad god izbije negde neki rat, kreću plaćenici sa Balkana, psi rata, koji osim za rat, za drugo ne znaju. Evo, jedan od boraca Islamske države nalazi se trenutno u zatvoru, u Zabeli, u tom delu koji zovu Alcatraz, gde su zatvorene Legija i Zvezdan Jovanović. I Legija mi se javljao, kaže, ima jedan koji je opasniji od mene. On je bio borac Islamske države, odsekao je britanske, američke, holandske, irske glave preko televizije i taj čovjek je trenutno u zatvoru. Kaže, njega treba da snimiš, a ne mene i Zvezdana. Takvi ljudi odlaze sad i u Azerbejdžan, stavljaju se pod komandu azerbejdžanske armije. Uglavnom je to u Sarajevo. Pa oni, samo da se vratimo na rat u Siriji. Znači, kako je to išlo? Dosta ljudi otišlo i Sandžaka, i Sarajeva, i Prištine. Nažalost, išlo je po sistemu gdje je NATO pakt tada... Čak i Zaranđalo su neki Srbi uzimaju islamsku veru pa odlaze. Kako je to bilo? Znači, u Sarajevu su ih vrbovali uz pomoć paralelnog sistema ove OBE ili OSE. Njihove je i naravno bila upućena turska služba, turska vojna služba gdje su išli u Istanbul, išli su na obuke pod vojnom u okviru vojske Turske i dalje na ratište u Sirije. Šta se sad isto dešava? Oni su sad pripremili... Sad Turska njih prebacuje, ovi koji su ratovali u Siriji, te internacionalne brigade prebacuju u Azerbejdžan. Da. Šta je opasno ovdje? Oni su sad u Bosni probili tu aktivnost, znači opet je paralelni sistem, ono što se ja borim, što stalno kažem, uzmam sinonim osmicuma da je glavni igrač u ovom momentu čak više i ni Bakir, nije Džaferović, znači taj koji i on ima najbolje iskustvo sa njima. Jer on je i dočekivao te islamiste. On je na njegovom prostoru su bili. I sad taj, paralelno ide taj sistem gdje je uključena turska služba, jer azerbejdžanski dijelom samo sa novcem, ovdje igra novca, idu prema toj bijedi. Oni nisu još ovi krenuli, ono što ja znam da nisu krenuli iz Bosne nisu krenuli, ali su napravili su svoje pripreme, već su novac dali, dio novca dali i pripremili su grupacije, znači pripremili su ljude da idu na te prave. Samo je stvar odluke Turske, znači ovdje pričamo o Turskoj, da krenu prema Istanbulu u centre za obuku i dalje. Šta je ovdje jedna šta pokazuje taj paralelizam vlasti, taj parasistem, paragrupe u svemu, pa evo sad u Srbiji imamo, jel, kažemo, borba protiv ovog oblika kriminala, to je borba protiv jednog parasistema koji su oni stvorili već u zadnjih 40 godina je stvoren parasistem koji vlaža neka pravila gdje se obični ljudi ne mogu nositi sa tim. Sad zamislite gdje su elementi... Evo, Tomo, dugo si bio u bezbedonosnim strukturama. Je li u mafiji bilo neprestano bratstvo i jedinstvo? Pa, pazite nešto... Da bi samo njima dali tu etiketu, moramo reći, evo ja sam u biznisu, moramo reći i ljudima koji su u biznisu, kad je interes u pitanju, da li su ljudi iz biznisa i to pohvaljujemo, jel? Postoji bratstvo i jedinstvo, Todorić, Mišković, nebitno ko je, nema veze da li to... Znači, ako ima u biznisu uvijek interes i bratstvo i jedinstvo... Ako je u legalnom biznisu, tako da je... Znači, to je igra interesa, nemoj da mislimo o njihovom karakteru, izgrađenost njihovog karaktera, pa su oni kao preteče nekog ili pate za bratstvom i jedinstvom. To je tako isto i sa estradom. I oni blefiraju priču, svi su jako dobri, međutim nije to baš tako, ali je interes je takav kakav interes je posla, pa onda ćemo uzeti vojsku bratstvo i jedinstvo. Ovi koji su učestvali u ratu, bilo da su zločinci, žrtve, evo, oni su ono, kako kaže Sarajevska raja, papci, pa nek su prošli tako, mi smo... Čekaj, ti dobro znaš, evo, predsjednik Vučić najavio borbu protiv mafije, maljem, u glavu zmije mafijaške. Ranije su ubice dolaze uglavnom iz Crne Gore u Beograd. Znao što u obračunima ova dva mafijaška klana, Škaljarskog i Kavačkog, sad se govore da ubice dolaze iz Bosne, da oni u Bratuncu imaju specijalne centre za obuku. Mi znamo i neka imena, oni su već imali neke obračune, bili su i po našim zatvorima. Šta znaš ti o to? Ide da postavimo to onako kako treba. U razbijanju, u procesima, tad kad su nas... Znaš, tu su LSU, to je ta ekipa koja... Kad su nas školovali na fakultetu bezbjednosti... Znaš, mi govorimo o tom kao amateri. Samo da se vratimo u taj... Odakle je ovaj problem...
Odakle je problem, pričamo o kriminalu i stalno, kako je sve ovo nastalo? Zapadni neki tvorci razbijanja, demontaže naroda, nacije, država koje su tebi dobro poznati i teoretičari nacija, novi nacije i svega, kad su kretali prema ovoj zemlji, zemljama, istočno prema Rusiji, prema Jugoslaviji, išli su da razruše sistem vrednosti. Pa su ovdje prvo okrenuli da samoupravni socijalistički sistem, da ne treba, i ti si u tome učestvovao, i svi smo to gledali. Oduševljeno. Da srušimo taj sistem vrednosti, ok. Znači, ja sam mislio da kad pobedi demokratija, to će medijem neko. Pa onda idemo ono sljedeće, ono poglavlje, znači iz Ustava i iz Krivičnog zakona, znači teritorijalni integritet jedne zemlje. Pa su rekli, ni taj teritorijalni integritet nije vrednost i ti koji su to urušavali, pustili smo ih zatvor. I onda smo došli na ovo najobičnije, kad je pitanju imovina, život i telo ljudi. I onda su nam rekli, znači idemo u sistem demokratije, ljudskih prava i onda smo zamijenili žrtvu i izvršioce, pa smo žrtvu ili objekat koji se štite. Evo, da krenemo od najobičnijeg, da idemo ove floskule što ovi borci za ljudska prava, kako je to poremećeno. I onda smo uzeli najobičniji čovjek, znači običan čovjek, građanin, koji znači ima pravo na svoj život, na svoju, kaže, više on nije predmet zaštite, već je predmet zaštite onaj ko atakuje na njega. Znači, promijenili smo zakon krivičnom postupku, pa on može da izvrši jedno krivično djelo po drugo, pa se brani smo slobode, pa smo ukinuli smrtnu kaznu, pa smo ublažili. Na kraju smo doveli da jedno ubistvo sa umišljajem, da jedno ubistvo umišljajem po našim, znači, da ga sve i registruju i otkriju, je u principu će sa predumišljajem, znači predumišljajem, znači iz uračunljiva osoba, da sve ide, znači da će odležati 8 godina zatvora. Znači, 8 godina zatvora je vredi život jednog čovjeka i to ne, opet kažem, ne iz nehata, ne iz neuračunljivosti, već organizovano, sad kad pričamo organizovano, skoristo ljube 8 godina zatvora. Ako smo mi sveli na težinu 8 godina zatvora i onaj život običnog, skloni stalo negdje, onaj koji god žrtvo uvijek moramo prisloniti, ako je prekšaj napravio, onda se kaže on je sklon bio vršenju kriminala, on ima pravo na svoj život i tijelo. Sklonimo svaki put kad nekog ubiju, mi odmah kažemo kriminalac, uopšte ne kažemo da je ustavom, zakonom u ovoj zemlji da svako ima pravo, da mu niko nema pravo drugi da uzeti život, da mu nema to niko pravo, da samo postoji država. I kad smo sve to narušili, znači uspostavili sistem, kakav imamo do danas, kroz ovo, kako će, vi nemamo, vidite, sad idemo, mi nemamo modusa, šta se onda desilo u takvom, gdje je država gurnuta, gdje su promijenjeni sistem vrednosti, onda se razvio paralelan sistem. Znači, para sistem, para vojska, kako, ja sam to, pa, ako budem kad i kad dođe vrijeme da pišem nešto ozbiljnije, ali sa grupom naučnika, naprijed, onaj, gdje će trebati i sociolozi, i psiholozi, i sve, šta to ponikava ljude, para grupa, para sistem, para vojska, šta je to? To je najlakši sistem kad napraviš da ti u odnosu na postojeće zabrane koje imaš. Ta država kaže... Nema tu države, ti postaješ gospodar. Ne, država nije odgovorna. To su neki kriminalci, oni tamo rade, ubijaju, prodaju drogu. Tako je kazana država. Međutim, ti kriminalci, sam sistem, su uspostavili paralelan svoj sistem, pravila svoje uspostavili. I da su postali jači od države. Pravila ekonomiju uspostavili. I kažemo, pustimo jedno, i oni su jačali. I onda je dolazi taj običan čovjek. I pošto je to internacionala, jači su od države. Došli su u omču, običan čovjek je došao u jednu omču i naravno polako kroz taj dio se primiču i političarima i svakom. Ali ranije su kriminalci radili za policiju, za državnu bezbednost, a sada mnogi političari, ministri, policijski funkcioneri rade za tu mafiju, koja bolje plaća. Je li to došlo do... I zato je mafija jača od države. U svim ovim zemljama narušenima Jugoslavije. Pogotovo što se pojavile razne mafije. Nije to više lokalna mafija. Govorilo se da je u ovom regionu CIA imala svoju grupu Amerika, da su sučinski klan osnovali engleski agenti, da je to bila MI6 organizacija i Schillerova, da je engleska obaveštena služba. Mnogi interesi su iza te mafije. Nemoj da idemo visoko. Ajmo se vratiti na ove, da idemo, vratimo se na običnog čovjeka, na obične vrijednosti. Ja, dokle smo mi stigli? Evo, ja sam gore, znači dio Banjice, ja i naši gore na Banjici, ja gore živim. I gore ovo što je sad, hvala Bogu. I gore nema neke mafije. Ima, i tekako. I predsjednik Vučić upravo prstom i rekao, obračun sa njima, hvala Bogu. Šta je? Pa gore na Banjici niko nije mogao normalno da drži kafić, restoran na umu od tih
od tih poluđaka raketaša koji su napravili biznis da raketiraju. I predstavljaju se da država stoji za njih. Da oni nisu mafija, nego su državni organi. Ovo su posljedice. Da su oni praktično inspektori. Samo su posljedice da smo... Neformalni inspektori. Posljedice. Evo, ne znam koliko je kod tebe manje. Šta mi imamo sada na televiziji? Da li ljudi koji su izvršili krivična djela, koji imaju devijant, da li trebaju, ja ne kažem, resocijalizacije, imaju pravo da žive rad? Ja ih prevaspitavam preko televizije. Pa to je ovako malo nezgodna priča. Nije to kod tebe toliko, malo ima na Pinku više. Nezgodna je to priča ko koga prevaspitava, da li on postaje ideol vrednostni ovom mlađem svijetu ili ne. I da se u svemu ovome, ako društvo sad, ako jedno društvo odluči da sve može biti oblanda neka aktivnost, znate, sjećaš se one akcije Sablja kad su ovi iz političkih, što iz političkih bila pozatvarana, ne znam koliko ljudi, od tih 70% ljudi su bili politički protivnici, 30% je bilo i kriminalad i na kraju ništa. Sad idemo, sad... Ovdje u Srbiji predsjednik Vučić ima jednu šansu da u potpunosti, samo sada ovi što dolaze kod tebe, kriminalisti, stručnjaci, bezbednjaci, ja ih pratim, idu po površini. Jedna su analitičari, jedna su ovi koji kaže, ok, ili vi novinari pravite mijenja, treba, to je odlično, treba se obračunati s tim i to se. Ali sad je igra koliko imamo ljudi, ti bezbednjaka, kriminalista i stručnjaka, ali to je dubina i sociologa i svega, da se duboko uđe i da naprave analizu i da kažu. Prije svega zakonska rješenja u ovoj zemlji, ono što sam ja napomenuo, su katastrofalne. Ona su u koristi izvršioca. Znači, nama su potrudni. Nama su svjesno potrudni. Ako je to zakonsko rješenje u ovoj zemlji, zašto to zakonsko nije rješenje u Americi? Razoružali su državu. Zašto? Naravno. Koga je pravosuđe? Pa koga će dosuditi? Svaki kriminalac je uskoro nedostatak dokaza na slobodu. Zakon o krivičnom postupku je katastrofalan. Evo, to mali. Sad se policajci boje kriminalaca. Ma ne. Ti si bio... Ma ne. Evo. Ne boje se. Znate koga se policajci boje? Koga? Boje se advokata, sudija, svoje starešne unutrašnje kontrole. Boje se kako će kad... Znam dobro. Znači, svaki dan... Čekaj, Tomo, gledaj, ti si jedan od posljednjih policajaca koji se tuko s kriminalcima, s legijom, s kim god treba. Nisi bojao kriminalaca. Bojali se tebe. Policajci se... Jer si hteo i da se pobiješ ako treba. Policajci se ne boje kriminalaca. Policajci se boje izdaje unutar sistema. I koji javljaju kriminalcima. Pa nije to... Koji im rade o glavi. Oni javi šta hoće. Ali policajac kad nastupi, pogledajte u Americi, on će zbog toga takvih stvari, ako pokleknu, propast kao društvo. Policajac ima svoja pravila kako treba da nastupa, šta treba da radi. Ako ne smije da radi po tim svojim pravilima, zaštiti sebe, kako će zaštiti što je po ustavu i zakonu određeno da štiti narod? Šta smo mi izgubili? Stalno smo tu policiju, biznis futbal, biznis arena, čuda, policija mora da ide i tamo neko pravi biznis, pravi novce, čuda. Ovamo gdje imaju fol, ova obezbeđenja, što prave ovo po ovim diskotekama, to su sve foliranti, samo služu za neke druge stvari. Čim dolazi obezbeđenje, prodaje drogu. Čim dolazi problem, policija mora. A mi smo sklonili, opteretili policiju u tom pravcu, umjesto da vratimo policiju na tamo, na ono mjesto gdje narod živi, da mu treba taj preventivno njegov, da li se zvao ko engleskoj Bobby, da li se zvao nekadašnji naš pozornik, volje sekta. Znači, mi to trebamo da ga vratimo, jer policija prije svega ima zadatak da radi preventivno, da štiti. A naknadno, kad kažemo, znate šta, desilo se stravično ubistvo i ne znam nija šta je, kaže, vrši se uviđaj to sve. Je li to što rade? Nama treba neko ko će da spriječi to. Naravno, metode koje su, prije svega, su političke. Znači, ako ja kažem i osjećam to, i meni je drago, jer vidim kako predsjednik Vučić funkcioniše, uvijek ima ambiciju čovjek neko. I samo sam čekao kad će doći momenat da taj čovjek da uspije da ovu ekonomiju da na ove druge, kad će doći, on je pravnik, kad će da nanišani da se bori protiv ovoga. Ali, Tomo, evo... Ali će biti policija, stručnjaci, ovi mnogi koji dolaze i koji su... Oni mogu samo biti krivci da ne predlože. Znate kako sad funkcioniše, kakav sad tužioc, on je... Tužio se taj koji vodi istragu. Pa ti tužioci su neobučeni ljudi, nisu krivi. Znači, napravno iščeše nešto polu, neobučeni ljudi. Ljudi koji imaju ne znam koliko zaduženi za reon, ne znam koliko imaju predmeta da radi. Znači, jedan, to nema u Italiji sasvim druga priča. U Italiji je zaorganizovani tužioci, policija, on je i policajac, ali je i tužioci samo da razbiju da ne bude kad je te tuži, kad je te sudi. Znači, samo su zbog te razdvojili to i mnogi policajci su
ostaju tužioci i mnogi tužioci kod njih postoje šefa policije. Da se vratimo na političko-bezbedonosnu situaciju. Evo, videli smo šta se desilo na Gornom Karabahu. Postoji jedan zamrznuti konflikt koji može da eksplodira bilo kada. Kod nas ima zamrznuti konflikata i na Kosovu. I stalno se govori da u Bosni možda eksplodira bilo u kom trenutku. Evo vidimo retorika koja je iz Sarajeva. To je kao u početku rata. Kao da će da se zaradi. To su dva razloga. Mislim, oni efektive za ozbiljan rat nemaju, ali imaju da prave rat pri svega unutrašnji. Mislim, ne znam koliko znate sad dešavanje unutar SDA stranke. Što je Bakirovo, što ja Dodika prozivam da to Vosnicu makne. Zašto? Nemoj da kukaš protiv njega. Nemoj da ga tvoj predsjednik saveta predlaže, pa ti protiv njega. Miči tog prevaranta, kriminalca. Evo, to je najopasniji čovjek, šef tajne. On je sinonim paralelizma. Čekaj, on je direktno... On je samo sinonim paralelizma. Predstavnik Bakira Izetbegovića... I se bije, više se bije. Više njegove žene. U unutrašnjim obračunima šta se sad dešava? Mi imamo unutar SDA, znači, dobri Bošnjaka, dobri Bosanaca i sve, ali pametni ljudi. To su ovi Hercegovci, Aljoša Čampara, on je sin Avde Čampare koji je bio tužilac i prije rata. Ja sam s majkom radio, jedna intelektualka velika dama. On nije niko iz, iz medrese. On je bio tad niko iz te komunističke vlastele, ako možemo da kažemo, obrazovani ljudi, genetski vispreni ljudi. I sad imamo sukob Aljoša Čampare i Zvizdića, koji su nesumnjivo obrazovani ljudi, nesumnjivo veliki Bošnjaci, veliki Bosanci, i sa ovom drugom strukturom... Ali prosvećenija struktura. Mislim, i sa ovom drugom strukturom gdje je Osmica, gdje pravi. Sad je Bakirov krenuo tu službu unutrašnje njihovo obrazovanje. Jer mu je ovaj izašao Aljoša Čampara i rekao, ti držiš Osmicu koji se bavi spletkama i čovjeka koji je došao do druge godine fakulteta. Evo, ne treba Dodik da govori ili Tomu Kovač, da govori ili Republika Srpska, da govori da je neko došao do druge godine fakulteta. Sad zamislite čovjeka u takvim službama gdje nema veze da li je on islamista, da li je kojeg je opredeljenja, ali mora imati jedan karakter da ne smije da laže, jer u tim službama mnogo što što se... Čekaj, moguće da je on kupio diplomu u Banja Luci od nekog Srbina? On je jednu stvar uradio. Na prošlom mandatu je bio na diplomi Banja Luki. Sada je ide na diplomi Američki univerzitet, dole na Mašinskom fakultetu. I to je napravljen, ne znam kako, ta sramota. Ja sad kažem, ono što se Dodik zna da se sukobljava sa ovim ambasadorima, ne zna drugi način. Ja mogu da im poručim sram vas. Čekaj, Amerikanci mu dali diplomu. To je Američka univerzitet. Da kažem onoj grupi Kvinte, ambasador, sram vas bilo što gledate. Imate dole univerzitet godinu dana gdje se školuju ekstremisti iz stranke Demokratske akcije i ostali koji će sutra dobiti univerzitetske diplome. Čekaj, Amerikanci daju islamistima diplom. To je američki, znate šta, kad kažem Amerikanci, pa znaš ti dobro... Ali neka struktura. Ali struktura iz Amerike, znači, američki univerzitet. Za godinu dana se školuju, dobiju, postaju akademski građani, nažalost, ne samo kod nas. Oni im postaju, sutra će se njima prestaju, pa će sutra ponovo da im se desi mnoge stvari. To je specijalna škola američka. Ponovo će im se desiti mnoge stvari, znači, e sad je on dobio tu, ima tu. I napravili, kada je dao na komisiji državna tajna, zadrža proglasio državnom tajnom njegovu diplomu. Znači, to pokazuje... A sad, kakav je to čovjek? Pa kakav će to biti čovjek koji je na čelu jedne takve, takav mu treba. Nema moralni, nema stručni... Ali gledam stranca, zašto on koriste strancima? Bakir Izetbegović je ovih dana na televiziji rekao da je on čovjek koji, da je taj Osmica, čovjek koji uživa njegovo poverenje i da je u stanju da se bori i protiv kriminala i protiv... Pa više on se bije, ona ima poverenje Osmica nego sam Bakir. Ona više ima problema s Bakirom, da ne ulazimo u neke dublje stvari, taj borbu na dvoru i šta, ko s kim, kako onaj... Ona više Sabija vjeruje u Osmicu nego u Bakira. A ona je profesor univerziteta, doktorka i trebalo je da se kandiduje za predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Pa očito da su njeni grupacije. Znate kako, ko kod nas nekada umire Marković. Znači grupacije, kadrovske klanova koji se bore jedni s jedne i s druge strane. Znači, nazvamo da smo imali ovdje klan koji je bio uz Miloševića, ovaj drugi uz Miru i oni su se između sebe žestoko obračunavali, pa čak i... A čekaj, kao Mira je sloba, tako je u... Tako oni sada funkcionišu na jedan način. Ali manje i bitno je šta odslikavaš, šta se dešava. Evo, kroz ove grupacije koje su bile u Siriji, šta je sad igra sa... Evo, šta je igra sa Azerbejdžanom? Neće biti problem ovaj rat toliko. Biće suština da će Turci
ubaciti ove grupe. Turska postaje regionalna sila. Ona sarađuje i sa Rusima, i sa Amerikancima, ali prkosi i Rusiji i Americi. Ona želi da bude ne samo regionalna sila na Bliskom istoku i do Azerbejdžana, nego i na Balkanu. Evo, mislim... Evo, predsjednik Jermenije kaže Erdogan hoće da obnovi Osmansko carstvo. To neko govori u Beogradu. Ima još jedan drugi problem. Evo, sad su smijeli načelnik Generalštaba ovog, ne Džimov, tako nekako, načelnik Generalštaba, koji je bio, ti Azerbejdžanci su bili donedavno mirni, bogati ljudi i vukli su taj eho neopterećenosti islama od Sovjetskog saveza od tog nekog vremena. Imali su te konekcije sa Rusima. Imaju gas, imaju... I šta je sad radar tu? Evo, smijeli su ovog načelnika. Znalo se da će ga smijeniti jer imao vezu prema Rusima. Oni će sada uništiti azerbejdžansko društvo. Je to opasno zapada, tamo su sve te komunikacije. Oni će se ovim islamistima ući u njihovo društvo. I oni su najsposobniji islamisti da rasture društvo koje je muslimansko društvo, da ga rasture. I oni će ga rasture. To će biti glavni problem. Ovaj rat će biti pitanju šta će Putin, Francuzi, ovi globalno, oni su žrtve. Žao mi ti ljudi. A taj rat će uništiti i Azerbejdžan, a ne samo Jermeniju. Nije stvar šta ćemo ekonomski uraditi. Najopasnije je što će se kod njih društvo, razorčim društvo, uče. I naravno, Erdoganu to odgovara. Pa nije Erdogan politika Ataturka. Erdogan je ova druga politika. Pa će sve Ataturkove zakone... Sve se to znači. I on će ići preko ovog da ostvari uticaj. Erdogan treba Azerbejdžan, ne Nagorno-Karabah. Znači, samo je priča. Njemu treba uticaj i ulazak Azerbejdžan. Što je opasnost? Dokle je kod nas stigao? Pa pogledajte dio Makedonije, gdje su Albanci preko Kosova, Sandžaka i evo Sarajeva. On može po toj liniji da dođe, samo su mu Grci tu ispred. On do te linije može da dođe u pol godine, može da dođe do te priče. Evo tu je. I svakako da on, znači, on ima svoje, njihova služba turska na Kosovu izuzetno, izuzetno operiše u Bosni, Hercegovini, izuzetno ona operiše i vodi kadrovsku službu. Svoju kampanju ukupno kadrovsku politiku vodi. Znači, u Zetri je držao govor prvi u svojoj kampanji. On koristi, znači, jasno, kao što Rusi koriste odnos prema slovenskoj, srpskoj braći, tako on koristi taj utjecaj. Mnogo ljudi ima koji su porijeklom iz Sandžaka, iz Bosne, Rusko i svakako da utiče, da su to njemu ukup, generalno poluga. Da li će on polugu u Bosni igrati i u Azerbejdžanu igrati da pritisak da razriješi svoje pitanje ostrova dole i Kipra gdje su mu bogatstvo uz njega, ali će uvijek, i obrnuto je Rusi isto tako, ali ćemo uvijek mi plaćati ceh. I suštinska priča je da će oni društvo u Bosni, kroz sve ove procese, evo jedna ratišta, druga ratišta, što će razoriti u toj negaciji, sad društvo će biti bukvalno razorena na Balkanu. Evo, srećom, mi smo ovdje, srećom, znači, pa sad se možemo u ovom vremenu voditi politiku samo Srbije. Čim se dotičemo problema Kosova, već smo u retrogradnom, znači, i to nam je veliki problem, veliki problem. Odmah smo u problemima. Kada imamo jednu normalnu stabilnost, onda se možemo boriti sa svim negativnim pojavama. Šta misliš, da li postoji opasnost da kao i na Gornom Karabah se odmrznu neki zamrznuti konflikti na Balkanu? I u Bosni i na Kosovu. Mogu ih u Bosni za dan ako hoće. Zamislite u Bosni gdje sjede ljudi, opet se vraćam, ali nije tu samo osmica političara, koje kad bi ih odveli na poligraf i pitao samo pitanjem, poredali. Tamo nema čovjeka u tim službama u vrhu gore da ne radi makar za tri strane službe. Nema veze da li on misli u jednom momentu da li to prijateljska zemlja ili nije. Radi za Amerikance, radi za Turke. Kad se promeni politika i interes te zemlje, on će preko njih da odrade bilo koju operaciju da zapale Bosnu. To je problem. To je problem. Znači, to nije... Znači, to je problem onaj što ja stalno proganjam, idem i proganjam te špijune i što i prozivam što ove kukavice udbaši koje kakvi koji znaju neke, nisam ja koji znam, pa ispred da ja znam. Ja sam imam petlju, imam potrebu da ukažem na neke stvari, kažem ti ljudi su takvi, rade protiv svog, i to su najopasniji ljudi u svakoj zemlji.
Hvala najljepše, gospodine Kovač. Evo, samo pred EPP, samo da kažemo da je hitna sednica kriznog štaba održana, završena je zbog sve većeg broja obolelih od koronavirusa. Nakon sednice je donet zaključak da neće biti pooštravanja postojećih mera, već da se sprovode oštrije ove postojeće, rekao je dr. Srđan Janković i dodao da nema uvođenja PCR testa pri ulasku u zemlju i da deca ostaju u školama.